nama je u studiju jedna mlada zadarska glazbenica po umjetničkom imenu Dijen. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, hvala što ste me pozvali. Meni je predrago da sam evo na Dijadora TV. I nama je jako drago, posebno zato što sutra možemo gledati tvoj koncert i slušati, naravno, u sklopu Urbofon Live programa. Ovo je otvarajući koncert i prvi tvoj ovakav nastup pred zadarskom publikom. Pa reci nam malo, što možemo sutra očekivati? Pa, ja sam ta koja nikad ne očekuje ništa jer nikad ne zna što će se dogoditi. Sigurna sam da će biti dobro. Kako će biti, što će biti, isto sam sigurna ja osobno da će biti super. To je zapravo 12 mojih pjesama. Naravno, album još nije završen, ali ću predpremjerno zapravo prikazati i izvesti svoje pjesme i to baš u Zadru odakle jesam i zapravo mi je nekako toliko drago da je to baš Zadar. U početku sam mislila ko zna možda neće htjeti onako bla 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 i onda odjednom su se svi rekli da dođi sviraj, svi su nas podržali, evo i vi i ja sam zapravo presretna. Evo. Pa, jako lijepo i još baš koncert otvorenja ovog cjelogodišnjeg koncertnog programa koji nas isto svih razveselio u Zadru da se nešto tako događa, tako da evo i čast je sigurno. Meni je čast pogotovo da budem prva i još sam iz Zadra i nekako je se sve to lijepo zaokružilo u neku baš lijepu priču, tako da sam evo sretna i počašćena da otvorim koncertnu sezonu u Zadru. Reci mi, kakva je to glazba? Što radiš, što stvaraš, što pjevaš? Kakva je to glazba? Pa evo, ja glazbu ne radim s nekim predumišljajem. Ja se ne probudim i kažem danas ću napraviti jednu rock pjesmu, tako da ne znam. To je glazba koja ima klavirske dionice sa orkestrom malo gudačkim, sa bas dionicama, nekim elektroničkim dionicama. Neki tvoj stil, a dobro, sad ne želim biti pretenciozna, ali uglavnom ljudi i kritičari ili kogod mi je rekao mi je da je to neki pop, future pop, nekad dark pop, pa eto. Bi nam bilo bliže da poslušamo jednu tvoju pjesmu, pa ćemo se evo, onda pa opet onda neka gledatelji procjene što misle. Evo, ide Nemir. Nemir, da. Thank you.
natrag u studiju. Nekako mene malo uvukla ova pjesma u neki mrak. U neki mrak? Da, malo onako... Je pa... To si ti. Ja sam gotičar u srcu. Ma, mislim, kako pjesma... je nastala, evo to me zanima. Kako je nastala? Pa ja stvarno ne znam. Evo, ja se nekad se znam probuditi, popit kavu, prošetat malo po kući i onda mi nešto sine ili čujem neku melodiju ili ne znam, se probudim na lijevu desnu nogu kako kad i tako mi dođe i jednostavno sjednem za klavir i onda prođe nekoliko, ne znam, pola sata, sat vremena, nekad i manje, gdje malo prosviravam više manje. I tako mi znaju doći ideje zapravo najviše. A isto mi znaju i doći ideje ako, ne znam, kad sam gledala Game of Thrones su mi došle tri ideje za pjesme, jer mi je dosta to bilo, mislim, ta serija, prve tri sezone su mi bile jako dobre, teatralne i sve, i jako sam bila baš uživljena u to, i pošto volim cijeli taj fantasy svijet i džir, to jest općenito kao što je i Gospodar prstenova, i to se kod nas zove Igra prijestolja, da. I ovaj, zapravo sam fan toga, volim isto video igre i nekako sam više na tu bandu. Kod mene je sve nestvarno. Evo i spot je zanimljiv. Tko je to radio? Ti si radila glazbu, tekst, sve? Da, glazbu, tekst sam ja napisala. Naravno, tu je Šime Alavanja koji je producent i sve to prekrasno napravio da to zvuči zapravo ovako lijepo. Spot je moja draga prijateljica, umjetnica, fotografkinja Andrea Mulder. Evo, ja sam zapravo presretna što sam, mi smo se zapravo slučajno našle i onda sam joj rekla idemo probati ovaj nešto napraviti. Ona je rekla da, svakako, i napravila je najbolji spot. Najljepši, nekako, uvijek kad radim sa muškim kolegama, što se tiče režije spota, oni nemaju toliko veliku estetiku ko žene. Evo. Aha. Nadam se da se neće niko naljutiti, ali evo... Neka bude nekad i obrnuta diskriminacija. Ne, ovisi kako ko, ali ovaj... dobro, meni osobno paše ipak ta ženska ruka da žensko dođe. Žensko oko. I žensko oko i ruka i sve da to lijepo napravi. Ovaj, ali i sama radiš montažu, rekla si. Da, bavim se zapravo montažom već, ne znam, 7, 8, 9 godina, tako negdje. Ne mogu točno sada staviti prst koliko. S time se bavim jer živjeti od glazbe je teško. Glazba rijetko kad plaća račune i to. I ovaj, jednostavno dok ne uspiješ, kako kažu, dok ne uspiješ moraš sve ostalo raditi, dok ne dođeš do nekog ovaj statusa kad će te ljudi ipak prepoznati da će vrlo rado doći i slušati te. I tako, to je jedna glazba, jedna jako dug period gdje se baš trebaš ti cijeli dat u to. I ako dugo vremena i ništa ne dobiješ, nije uopće u tome stvar. Zato se glazbenici bave sa glazbom, jer glazba je nešto što... Pa ja ne bi mogla živjeti da se ne bavim glazbom. Evo, stvarno, da. Ja ne znam što bi moj život bio. Nema tog posla koji bi ja rađe radila nego glazba, tako da, eto. Posebno ako držiš taj svoj stil, stvaraš svoju glazbu, da. To ne može platiti račune preko noći, ali nikad se ne zna. Malo po malo, svake godine sve bolje. Evo, ja se nadam da ću moći bar jednu prosječnu ili ispod prosječnu plaću mjesečno imati od glazbe za par godina. Evo, ja se nadam. Meni je to dovoljno. Meni ne treba puno. Uvijek sve... Mislim, bez obzira što mi sad, evo, jesmo, došao je euro, sve je poskupilo, da, i smatram da nikome nije baš dobro što se toga tiče. Mislim da svi trebamo zapravo znati što želimo, i ako nam se nešto ne sviđa, to ne raditi. I ako nešto želimo, da to krenemo.
da ništa ne odgađamo. Sve što se odgađa nema smisla. Tako da, eto. Uhvati dok je vruće. Uhvati i kreni gotovo. Reci mi, kako je uopće počela tvoja glazbena karijera i ta ljubav prema glazbi? Od kad je to? Pa evo, od davnih dana ili od tad kad sam bila u prvi, drugi osnovne, moja učiteljica je skužila da ja imam sluha da ponavljam stvari, kao pa mogli bi vi nju u glazbenu školu, pa moji roditelji pa naravno da hoćemo. I tako sam ja išla od malih nogu odmah u glazbenu školu, tako da pozdravljam sve ljude i profesore i učitelje iz glazbene škole Blagoje Bersa. Evo, ja zbog njih znam svirati klavir i znam harmoniju i polifoniju, tako hvala, hvala svima. Ali evo, bilo mi je to jako, jako, jako dobro i zanimljivo dok sam bila još dijete. Kasnije, kad sam počela ići u dvije škole, i u prirodoslovno-grafičku i u glazbenu, mi je baš postalo teško, jer onda postaneš ono tineđer, pa ti se ne da više učiti, pa tako, pa trebaš vježba klavir, jer ako ne vježbaš klavir, to je gotovo svaki dan, i to mi je bila previše opterećenje, pa sam onda odustala negdje u sredini trećeg srednje. Sam bila prebuntovna, neću ja to više, ali moram reći da mi nije žao što sam, bilo mi je zapravo previše, imala sam 25 predmeta svake godine. Tako da svaka čast svima onima koji su sve to završili, treba to moći, još pogotovo otići na akademiju, i svaka čast svim mojim prijateljima i kolegama koji su išli u glazbenu i koji su završili dvije srednje škole. Dvije srednje plus akademiju glazbenu. Ja znam šta to znači vježbati, i to treba moći, i samo najuporniji to uspiju. Ja nikad nisam htjela biti pijanist, tako da to nije za mene. Ja sam htjela raditi svoju glazbu, i ono što ja radim u svojoj glazbi, to je, meni je to dovoljno. Ja neću nikad biti koncertni majstor, tako da moji dragi kolege i prijatelji će biti, i evo, držim im fige svima koji su u glazbenoj školi. Možete vi to, glazba se uvijek isplati. Da, ali ti si našla svoj put. Da, jesam. Čak si i u bendu pjevala. Jesam, pjevala sam u bendu. To su moji počeci bunta i općenito alternativne scene, što ja i dalje to jesam. Zapravo to si zauvijek, ja bih rekla. Nije da to ljudi govore, a to ti je faza. Nije to baš tako. Ja i dalje volim metal i rock i slušam to, i to je dio mene zauvijek. Još uvijek idem i na koncerte, i prekrasno mi je to. Bila sam u metal bandu Rising Dream od 2009. do 2013. kad sam bila još u zapravo u srednjoj školi. I nastupali ste svugdje? Da, svugdje smo nastupali, po festivalima u Europi. Masters of Rock, Metal Camp je tada bio, koji su još bili, i ti razni po tim gradovima, zapravo europskim, koji su bliže nama, Mađarska, Češka i to. Tako prekrasno je bilo, i to je jedno divno, divno, divno iskustvo. A onda se pojavila Dijen. Da. Što znači Dijen? Kako je došlo do tog naziva? Kako je došlo do tog naziva? Pa, jednostavno sam, kako puno igram video igre, sad više manje ne baš, ali sam stalno, konstantno prije, nekako mi je to bilo kao ime nekog gdje bi se nazvala tako u igri. To mi je bilo dosta zanimljivo. Tvoj avatar. Moj avatar, tako je, da. Moj avatar. I onda kad sam malo proguglala što to znači, odmah mi je izašao u Urban Dictionary, gdje piše kao
original, authentic i to. I to mi baš bilo prekrasno za vidjeti. Ja sam rekla, tako ću se zvati. Mm-hmm. Vidiš, nije te to slučajno pronašlo. Nije slučajno. Ja sam se zvala Kelly po onoj iz Beverly Hills. E, okej. Okay. To je bilo moje ime za igre. Kelly. Ja sam Dijen. Drago mi je. Moram te pitati, kad si se zadnji put šišala? Ima dosta, ima 2 godine ili 3. Zapravo uvijek samo malo vrhove si pošišam, a sad uopće ni nisam. Nekako pustim kosu da... Odlična je. Da to ti je zaštitni ide. Znak. Pa to su mi već neki ljudi rekli da, mislim... Slučajno je očito to tako postalo ili... To je postalo, eto, dio mene. Ja ništa unaprijed, tako da da. Ali evo da, uzet ću ovo ko... Baš ću razmisliti o tome i mislim da si u pravu, stvarno, da. Možeš jedan spot komato Vilka prebaciti dolje niz neku kulu, kapetanovu kulu. E, punu pletenicu, da. Može, da. Jesi vezana za svoju kosu? Onako, sad da ti neko šiša pola te kose, jel bi to bio veliki šok? Pa možda bi bio na prvu, ali ne mogu reći da sam vezana... Nisam takav tip. Mm-hmm. Nisam takav tip da općenito previše toga mislimo, ajme, je li mi ovo dobro, jesam li se dobro obukla. Meni je to sve jako naporno. Da. Zato ja zovem svoje prijatelje koji su stilisti i dizajneri i ja njih molim vas, pomozite mi. Kad idem negdje, onda me oni lijepo ili mi savjetuju što stavi taj ono, dizajn, zovem isto i oni mi kažu što bi trebala obući, a ovako kad dođem negdje, onda imam svojih 5-6 haljina koji su top i njih uvijek obućem i to je to. Ili onda mi neki isto prijatelji, kolege, stilisti mi kažu kupi to i to i s tim ideš sljedeći put i dobro. Odlično. To je to. Reci mi još, evo sutra je koncert, možemo i pozvati gledatelje da dođu, a što poslije toga? Imamo li nekih planova? Kao što sam rekla na početku, ja nemam planove zato što planovi su me uvijek nekako u životu unazađivali. Evo. Aha. Kad neko nešto planira i to tako ne bude, onda mu odjednom nije dobro. I ako se to nastavi dugi niz godina ili perioda ili dana, jednostavno to sa sobom vuče neke negativne stvari. Ali isto tako ako se planovi i ostvare, onda postaneš i ovisan o planiranju. Tako da ja se samo nadam da će sutra kogod želi doći, neka dođe, besplatan je koncert, bit će super. Mislim, ima piti, šalim se. Biće sve super, ja sam evo presretna što opet mogu to zadarskoj publici. Jer znam da je zadarska publika je jako tvrda i ako njima bude dobro, onda znam da sam, ja sam uspjela. Evo. Tako da Zadrani su baš što se tiče umjetnosti dosta... Kritičari. Tako je, mm-hmm. Da. Dobro. Evo, želim ti puno sreće da to bude sve kako treba i da bude sve to dobra kritika, a ti ćeš nam opet doći kad budeš imala nešto novo. Naravno, evo, pre dobro mi je tu s vama, tako evo, osjećam se kao doma i evo, baš mi je drago što ste Eto, onda nisi puno patila što smo te ovako rano probudili. Ne, mislim, je rano, nisam popila ni kavu, niti vodu, niti ništa, samo sam se digla i došla, ali drago mi je. Jedno jako lijepo buđenje zapravo. I nama je drago, hvala ti puno na Hvala vama.